Doktor Milorad Stefanović izjavio je da niko još uvijek nije izolovao koronavirus sa kapsulom izvan ljudskog organizma i da ta činjenica ostavlja prostor za razne spekulacije kada je odnos medicine prema ovom virusu u pitanju. PCR metodom izolovane su samo sekvence RNK lanca za koje se ne može pouzdano tvrditi da nisu deo humanog genoma. Zamolili smo doktora Milorada Stefanovića da gledaocima KTV televizije objasni tezu po kojoj je dovedeno u pitanje i samo postojanje koronavirusa. Znači, ljudski genom je dešifrovan, zabeležen 2000. godine. To je oko 3 miliona para, baznih parova, raspoređenih u 23 hromozoma i time je kartografisan, mapiran ljudski genom. Međutim, imamo još negde oko 10-15 hiljada mikroorganizama koji također imaju DNK, ne RNK, i njihov genom nije mapiran. Taj DNK i prepis njihov RNK je svuda u našem telu. Tako da mi kad nađemo neki RNK u našim telesnim tečnostima, pa čak i u našim ćelijama, mi uopšte ne znamo ako ta sekvenca se ne poklapa sa onim dešifrovanim delom ljudskog DNK, i uopšte ne znamo da li je to sada s polja došlo, egzogeno, ili su to naprosto mikroorganizmi koji su deo našeg biopolja, odnosno deo naše fiziologije, bez kojih mi ne bismo mogli da živimo. Dakle, pošto mi nismo dešifrovali taj DNK koji nije humani, a njega ima do sada po procenama minimum 100 puta više, možda i par stotina puta više, koji nismo mapirali, otkud ja onda znam, kad nađem neku sekvencu RNK, da li je on došla s polja, ili je tu stvari neka sekvenca RNK, koja je u stvari prepis jednog saprofita našeg mikroorganizma. Kako su mediji saopštili, Milanko Šekler, doktor veterinarskih nauka, prvi je sa svojim stručnim timom u Veterinarskom specijalističkom institutu Kraljevo pročitao genom koronavirusa u Srbiji. On je rekao i da koronavirus nije respiratorni, već sistemski virus, da maska nije potpuna zaštita, ali sprečava da pojedinac koji je nosi udahne 95% hapljica virusa i da težina kliničke slike najviše zavisi od količine virusa koju je osoba unela u organizam. Govoreći o genomima mikroorganizama, doktor medicine Milorad Stefanović izjavio je da genoma koji nisu humani ima 100 puta, a možda i par stotina puta više nego ljudskih i da se pronalaženjem genoma koji ne pripada čoveku u njegovim telesnim tečnostima ne može dokazati da je to genom nekog mikroorganizma koji je došao s polja, već je to možda regularni stanovnik našeg organizma.